Dobro večer, prvo da vas pozdravim. Ja sam Nenad Šormaz, igram na poziciji primača servisa. Moji dosadašnji klubovi su bili, počeo sam u Bosni i Hercegovini u ekipi Brčko jedinstvo, zatim Mladi radnik, nakon toga 2 godine Katar, nakon Katara Rumunija, onda slijedi Grčka, Indonezija, 2 godine Francuska, zatim ekipa iz Iraka, Švajcarska je bila isto i evo sada Ribola Kaštela ove sezone. U ekipi sam čuo sve najlepše zato što je moj brat u ekipi već vaš dizač i iskreno imam jako velike očekivanja, a to su napad na najviše pozicije i u kupu, kako u kupu tako i u prvenstvu. Pa ovako mogao bih da poručim navijačima da dolaze u što većem broju jer nadam se da će biti vatrno u nastavku i da ćemo se boriti mnogo više.